stalno slušamo svaki gotovo dan muslimanski teroristi, islamski terorizam, muslimanski teroristi, islamski terorizam. Stalno. Koliko je miliona ubijeno u Prvom svjetskom ratu? 14, 15, 16 miliona. Nemate zvaničnih podataka. Ne znaju za milione koliko je. Koliko je stradalo mnogo. Jesu muslimani ubijali? Jok, krst je ubijao. Drugi svjetski rat, koga je otpočeo, koga je vodio? Muslimani? Jok, kršćani ponovo. Koliko je stradalo u Drugom svjetskom ratu? Imate podataka od 40, 50 i do 60 miliona. Opet su milioni, desetine miliona, ne znaju. Hajde dalje da vas pitam, ko je porobio Afriku i prebacio je u Ameriku? Znate li koliko je odvedeno robova iz Afrike u Ameriku? 12 miliona. 12 miliona robova u lancima iz Afrike je odvedeno u Ameriku kao roblje. Mnogi od njih su u putu umrli od bolesti, utopili se ili od svojih gazdi kad su došli u Ameriku. Da li znate koliko je Indijanaca pobijeno u Sjevernoj Americi? Znate li da cifra doseže i do 120 i 150 miliona? Istrijebili narod. Muslimani uradili. Znate li koliko su Britanci kad su osvojili Australiju pobili domicilnog stanovništva? Najmanja brojka, braćo, koja se spominje jeste 40.000. To je, braćo, uljepšano, nego se kaže dole, ali brojka kaže daleko veća. Braćo, Amerikanci su bacili dvije atomske bombe na Hirošimu i Nagasaki. Hirošima do 120.000 je ubijeno, što direktno, što nakon toga od razaranja i talasa i radijacije. Nagasaki od 60 do 80 hiljada. Francuska je atomska sila, je li tako? Nuklearna sila. Šta mislite gdje su one atomske i nuklearne probe vršili? Preko 50 pokušaja atomskih proba su pravili u Alžiru. Od toga 17 uspješno, 4 iz zraka i 13 u zemlji. Samo Allah zna, nema još tačnih podataka, niko nema. Koliko je muslimana ubijeno i koliko posljedica je za ljudsko, za ljude, za životinje i za biljni svijet.